Opozicija zahteva od predsjednice Skupštine opštine Prijepolje da sazove sednicu na kojoj bi se razmatralo pitanje razrešenja i imenovanja direktora Centra za socijalni rad. Kako bi đake srednjih škola upoznala sa problemima osoba sa invaliditetom, Kancelarija za mlade opštine Prijepolje organizovala radionicu Svako ima svoje mesto pod suncem. Počinje raspust za đake osnovnih i srednjih škola. Biblioteka Vuk Karadžić obezbedila brojne edukativne sadržaje. Pribojac Jovica Spajić, pobednik ultramaratona Arrowhead Ultra 135, održanog u Sjedinjenim Američkim Državama. Nakon slabog mraza, prvog dana februara pretežno oblačno, ali toplo vreme, sa maksimalnom dnevnom temperaturom od 10 stepeni. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Aldina Lujnović. Odbornici i odbornice opozicije zahtevaju od predsjednice Skupštine opštine Prijepolje da sazove sednicu ovog tela kako bi se razmatralo razrešenje sadašnje direktorke i imenovanje novog direktora ili direktorke Centra za socijalni rad u Prijepolju. Zahtev koji je predat posljednjeg dana januara, naslovljen na predsjednicu Skupštine opštine Prijepolje, potpisalo je 14 odbornika i odbornica opozicije. Za sednicu Skupštine opštine Prijepolje predložili su dve tačke dnevnog reda, razrešenje i imenovanje direktora Centra za socijalni rad Prijepolje i odbornička pitanja. Za izvestioca po prvoj tački dnevnog reda određen je Vukosav Tomašević, koji je sličan zahtev predsjednici Skupštine uputio 28. januara. Do predsjednice Skupštine opštine Prijepolje Stane Marković zahtev još nije stigao, jer, kako nam je rekla, pretpostavlja da je predat na pisarnici opštinske uprave. Kako kaže, kada bude dobila zahtev, razmotrit će ga i doneti odluku u skladu sa poslovnikom Skupštine opštine Prijepolje i zakonom o lokalnoj samoupravi. Podsećamo, direktorka Centra za socijalni rad Prijepolje Sabira Hadžijavdić i radnica ove ustanove Alisa Talović su u pritvoru zbog postojanja osnova sumnji da su nezakonito postupale prilikom nabavke opreme i dobara za potrebe Centra za socijalni rad Prijepolje. Mladi sa hendikepom suočavaju se sa nizom barijera i predrasuda kada pokušavaju da ostvare svoja prava. Kako bi đake srednjih škola upoznali sa problemima koje imaju osobe sa invaliditetom, Kancelarija za mlade opštine Prijepolje organizovala je radionicu Svako ima svoje mesto pod suncem. Radionica je bila prilika da se isplaniraju naredni koraci i akcije kojima bi se povećala vidljivost problema osoba sa invaliditetom. Sat vremena u tuđim cipelama naziv je akcije koja će biti realizovana početkom drugog polugodišta. Ta bi se akcija sprovela tako što bi određeni broj učenika, naravno to je sve na dobrovoljnoj bazi, provelo određeno vreme sa povezom na očima. Mi smo se sa decom kasnije dogovorili da to možda bude i sad vremena u invalidskim kolicima, naravno ko to bude hteo. I možemo još proširiti to pa da bude recimo to sat vremena i sa čepićima u ušima, na primjer da bi se i taj deo pokrio, gde bi prosto deca negde na taj način videla kako je njihovim drugarima koji imaju probleme sa, stvarne probleme sa određenim vidom hendikepa. I tu smo se dogovorili već sa nekom decom koja su pokazala interesovanje da učestvuju u tome. Jer suština je da ovo stvarno bude jedna ozbiljna akcija, da to ne bude sada naravno neko igranje ili ne bismo hteli da to ode u neku drugu krajnost. I moram reći da su zaista deca pokazala onako dobar nivo interesovanja i onako baš je bila puna ta prostorija, deca su onako baš bila zainteresovana. Radionicu Svako ima svoje mesto pod suncem i akciju Sat vremena u tuđim cipelama Kancelarija za mlade realizuje uz podršku Udruženja studenata sa hendikepom iz Beograda. Ocenjivanje 20.000 državnih službenika počinje od 4. februara.
Rad državnih službenika biće vrednovan na osnovu kompetencija, napredovaće na osnovu učinka, a rezultati rada uticaće i na visinu njihovih zarada. Na osnovu uredbe o određivanju kompetencija za rad državnih službenika, svaki službenik i službenica dobit će obrazac sa modelima ponašanja prema strankama, saradnicima, šefovima i znanjem i veštinama koje se od njega očekuju. Pristupačnost, ljubaznost, preduzimljivost, objektivnost su neke od osobina koje treba da krase činovnike i njihove šefove, a bit će jedan od kriterijuma pri ocenjivanju. Do kraja godine nadležni moraju da utvrde kriterijume i za ostalih 500.000 zaposlenih u javnom sektoru. Rad zaposlenih vrednovaće neposredni rukovodioci, a konačnu ocenu o vrednosti rada donosit će rukovodilac organa ili rukovodilac sektora u državnom organu, odnosno pomoćnik ministra ili sekretar ministarstva. Na osnovu ostvarenih rezultata rada državni službenik može da bude nagrađen u istom zvanju za ceo njegov radni vek sa maksimalno 40% većom platom. Ako obavlja poslove standardno, mogao bi da ostvari uvećanje od maksimalno 5% svoje plate na svake 3 godine provedene u radnom odnosu. Ako obavlja poslove sa izuzetnim ishodom, odnosno prema kriterijumima prevazilazi očekivanja, moguće je da ostvari veću platu maksimalno 10% na svake 2 godine. Rukovodilac će biti u obavezi da prilikom ocenjivanja navede i konkretne rezultate i radnje koje neko kandiduju za dobru ili lošu ocenu, a svaki zaposleni imaće pravo na uvid u postupak ocenjivanja i na zaštitu pred Upravnim sudom. Za đake osnovnih i srednjih škola 31. januar je bio posljednji radni dan pred drugi deo zimskog raspusta. Kako bi podstakla školarce da deo svog slobodnog vremena provedu uz knjigu ili edukativne igre, biblioteka Vuk Karadžić iz Prijepolja je obezbedila dosta sadržaja za učenike i učenice osnovnih škola. Raspust traje do 14. februara, nakon čega slede obeležavanje Dana državnosti i vikend, pa će đaci u školske klupe tek 18. februara. Za to vrijeme Gradska biblioteka je obezbedila brojne edukativne sadržaje koji će ih podstaći da steknu znanja koja se odnose na školsko gradivo, ali i da se druže i otkriju zanimljivosti koje nisu obuhvaćene redovnim školskim planom i programom. Ja bih htjela da skrenem pažnju da na dečijem odjeljenju postoji jedna veoma interesantna i izabrana kolekcija igara, znači ne samo knjiga za decu, već i društvenih igara, didaktičkih igara, kvizova, slagalica, koje oni mogu koristiti na dečijem odjeljenju naše biblioteke i na taj način utrošiti svoje slobodno vreme. Pošto je raspust, vreme kada i oni vole malo da se odmaraju, možda se odmaraju i od čitanja, tako da korišćenjem svih tih nekih materijala koje imamo za decu i koje su prilagođene najrazličitim zaista uzrastima, od onog najranijeg do nekih kompleta za decu starih razreda osnovne škole, oni se mogu zabaviti, ali mogu istovremeno i nešto naučiti. Na dečijem odeljenju biblioteke na raspolaganju su strateške igre, kvizovi, igre memorije i slikovnice. Ono na što bi ja stvarno htjela da skrenem pažnju jeste jedan zanimljiv set koji se zove Zagonetne domine i čiji je autor Uroš Petrović, naš poznati pisac za decu i vrlo rado viđen gost i u našoj biblioteci. To je jedna društvena igra koja je predviđena ili za 2 igrača ili za više igrača i koja podstiče ne samo didaktičke sposobnosti, već i verbalne sposobnosti kod dece, vezana je i za školsko gradivo, vezana je i za kreativno rešavanje nekih problema i težina te igre može se prilagođavati uzrastu. Tu su i igračke koje su od drveta, od prirodnih materijala, kao i kompleti za kreativno izražavanje, recimo to su neki kompleti od papira kojima oni mogu i svoje motoričke sposobnosti da poboljšaju i slično. Za one koji tokom raspusta ipak žele nešto i da pročitaju, na raspolaganju je veliki broj zanimljivih naslova. Ja bih preporučila jednu knjigu Igora Kolarova, našeg pisca za decu, Agi i Ema. Mislim da je ona možda i ušla u lektiru ove godine, ali
To je stvarno jedna topla priča o prijateljstvu jednog 9-godišnjeg dječaka i jedne starije usamljene žene Eme. I po toj knjizi je snimljen i naš igrani film za decu u kojoj glavnu ulogu glumi Milena Dravić, recimo. Reč je o jednoj kratkoj knjizi i preporučujem je za sve uzraste, ne samo za decu. Bibliotekarke kažu da su među osnovcima dosta tražene knjige iz serijala Percy Jackson, kao i naslovi autora Johna Greena i Alvina Hamiltona. U sklopu obeležavanja jubileja 60 godina uspešnog poslovanja, hemijska industrija Elan opredelila je deo sredstava za donaciju sportske opreme jednom sportskom klubu u Prijepolju. Izbor je ovog puta pao na ženski odbojkaški klub Trentex. Rukovodstvo hemijske industrije Elan na čelu sa direktorom Goranom Sekulićem posetilo je odbojkašice Trenteksa na treningu u sali osnovne škole Vladimir Perić Valter. Tom prilikom donirali su im opremu u vidu majica za treniranje, poželevši im pritom dosta sportskih uspeha. Treningu su prisustvovali i čelni ljudi kompanije Trentex na čelu sa Benjaminom Hadžalićem, koji su već godinama generalni sponsor najstarijeg ženskog kluba u Prijepolju, koji je čestitao firmi Elan na postojanju koje traje 60 godina i zahvalio se na poklonu. Donacijom je zadovoljan i trener mladih prijepoljskih odbojkašica. Samim tim što se neko setio i sigurno je prepoznao rad zadnjih godina, doduše i mi postojimo 36 godina i oni su nam poželeli da trajemo minimum 60, kao što su i oni do sada, što smo i mi njima poželili da traje još duže i da bace akcenat kad su mogućnosti da finansiraju i sponzorišu neki sportski klub. Ne mora to da bude odbojkaški klub Trentex, ali znači ove godine smo mi dobili tu donaciju i ovim putem im se zahvaljujemo. Pa vrednost je negde oko 25-30 hiljada dinara. U odbojkaškom klubu Trentex trenira oko 90 devojčica svih uzrasta, od seniorki do najmlađe grupe. Imamo sve selekcije s tim što takmičimo seniorsku i kadetsku. Kad nam se poklopi seniorska sa kadetskom, kadetsku igraju pionirke, tako da ne težimo nekim rezultatom što se tiče kadetkinja, ali tu nam igraju deca od 12-13 godina, znači što je 3-4 godine, još mogu da igraju kadetsku ligu. Tako da smo napravili tu jedan balans da svi igraju utakmice od mlađih do najstarijih. Odbojkašice Trenteksa već drugu godinu se takmiče u regionalnoj ligi Moravičkog i Zlatiborskog okruga, a nakon prvog dela sezone nalaze se na drugoj poziciji, sa velikim izgledima da se plasiraju u viši rang takmičenja. Ultramaratonac Jovica Spajić, rođeni Pribojac, pobedio je na jednom od najtežih svetskih ultramaratona, Arrowhead Ultra 135, koji se 15. put održao u Sjedinjenim Američkim Državama. Spajić je na cilj stigao zajedno sa Amerikancem Scottom Hobergom. Njih dvojica su stazu dužine 135 milja, što je nešto više od 217 kilometara, prešli za 36 sati i 9 minuta u veoma teškim vremenskim uslovima. Trka se održava u severnom delu Minnesote, blizu granice sa Kanadom, u najhladnijem delu godine, kada se temperature neretko spuštaju ispod minus 30 stepeni, što je bio slučaj i sada. Zato se ova trka ubraja među najteže na svetu, a da je završi uspeva manje od pola učesnika. Primjera radi, 2014. godine kroz cilj je prošlo samo oko 35% takmičara i takmičarki koji trče, voze biciklo ili koriste skije, zavisno od kategorije u kojoj su prijavljeni. Jovica Spajić je rođen 1987. godine u Priboju. Nakon završene srednje škole unutrašnjih poslova u Sremskoj Kamenici radio je kao policijski službenik u Priboju do 2008. godine, nakon čega postaje pripadnik specijalne antiterorističke jedinice, gde radi i danas. Učestvovao je u skoro svim najvažnijim svjetskim ultratrkama, od Yukon Arctic Ultra, gde je pretrčao 700 km po arktičkom krugu na temperaturama od minus 50 stepeni, do trke kroz Saharu, u kojoj je prešao 250 km u namibijskom delu Sahare, gde su temperature bile više od 50 stepeni. 2017. godine pobedio je u legendarnoj trci Jungle Marathon, verovatno najtežem ultramaratonu na svetu. Sa prijateljima je osnovao trkačku zajednicu Ultra Trkač Srbija, koja sada broji preko 2000 članova. Od 21. januara do 4. februara u S-Komercu. Megle dugotrajno mleko 1 litar 89.
Pepsi 2 litra 99, Duel Selection deterđen za veš 11 kg 999, Fairy Limon 450 ml 99. Nakon slabog jutarnjeg mraza prvog dana februara očekuje nas pretežno oblačno, ali toplo vreme, sa maksimalnom dnevnom temperaturom od 10 stepeni. U toku noći doći će do razvoja oblačnosti, pa meteorolozi u danima vikenda najavljuju kišu, koja u višim planinskim predelima može prelaziti u susnežicu i sneg. U subotu i nedelju temperatura u najtoplijem delu dana će se kretati do 12. podeljka na Celzijusovoj skali, a prema dugoročnoj prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, gotovo ceo februar će biti kišan u samo nekoliko dana bez padavina. Pogledajmo još jednom kratak pregled vesti koje su obeležile posljednji dan januara. Opozicija zahteva od predsjednice Skupštine opštine Prijepolje da sazove sednicu na kojoj bi se razmatralo pitanje razrešenja i imenovanja direktora Centra za socijalni rad. Kako bi đake srednjih škola upoznala sa problemima osoba sa invaliditetom, Kancelarija za mlade opštine Prijepolje organizovala radionicu Svako ima svoje mesto pod suncem. Počinje raspust za đake osnovnih i srednjih škola. Biblioteka Vuk Karadžić obezbedila brojne edukativne sadržaje. Pribojac Jovica Spajić, pobednik ultramaratona Arrowhead Ultra 135, održanog u Sjedinjenim Američkim Državama. Nakon slabog mraza, prvog dana februara pretežno oblačno, ali toplo vreme, sa maksimalnom dnevnom temperaturom od 10 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Hvala na pažnji. Ostanite uz naš program. Prijatno.